povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine, 25. novembra. Cjelodnevni specijalni program federalne televizije. Gosti: Jakup Finci, Dervo Sejdić, Zdravko Grebo, Jovan Divjak, Ismeta Dervoz, Nesim Tahirović, Emir Balić. Reportaža iz Mrkonjić grada i sa Tjentišta. Dokumentarni i igrani filmovi. Uključenja naših dopisnika iz cijele Bosne i Hercegovine. Ponedjeljak. Specijalni program federalne televizije. 70 godina Zavnobiha.